Jer čovjek će biti u džennetu s onim koga voli, koga oponaša i s kim želi da bude. U stvari bit će na ahiretu bolje kazati. I zato kada bi čovjek obožavao Allaha 100 godina između Rukna i Mekama, između Crnog ugla i Mekavu Ibrahima, na najljepšem mjestu, i ne bi se dizao sa sežde tu, a volio nekoga tamo lijevog, bit ćeš sa njim na ahiretu. Jer čovjek će na ahiretu biti sa onim koga voli. Pa to što je čovjek pred Kjabom, a srce mu tamo negdje, bolje je da je srce tamo negdje i da ti nisi. Bolje je da je srce pred Kjabom, a da si ti negdje s tvojim tijelom daleko. Pa će čovjek biti u džennetu s onim koga voli. I zato mi danas, najveći kapital koji danas muslimani mogu imati, pored naše slabosti, nepoznavanja svoje vjere, pored dijela koja su takva su kakva su, da Allah bude na pomoći, pored stanja kakvo jeste, najveći kapital koji imamo jeste da kažemo mi volimo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, njegove ashabe, a čovjek će biti u džennetu sa onim koga voli. Sti naravno da drži, ili tako, da ostane čega? Vjerovanja, da se ne poigrava s otim, to ne znači da samo time što srčano voli, da ne mora ništa da čini, ne. Ali najveći zalog kod nas jeste pored tih praktičnih djela koji činimo, jest da kažemo volimo uzvišenog Allaha za uđele njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i volimo plemenite, pa se nadamo da će biti sa njima, da će biti sa njima u džennetu.